Gasifikacija Pećinačke opštine prvi put je započeta 2008. godine, ali su tada gasifikovana samo četiri naselja, Pećinci, Šimanovci, Prhovo i Subotište, ali projekat nije doveden do kraja. Trenutno protiču radovi na povezivanju 11 sela Pećinačke opštine. 8 sela je završena distribucija, kompletna, urađena. To su Pritis 4 bara, imamo još 3 naseljena mesta koji smo već dobili građevinske dozvole. Kupinovo, Obrež i Ašanja, a ovih 8 sela su komplet završeni. U toku je gasifikacija i sela Prhovo. Dosta građana je već pitalo, raspitivalo se kako mogu doći do priključka, kako napreduju radovi, kada će biti gotovo, tako da kada se ovo sve završi, to će imati ogroman značaj za naše mesto. Gasifikacija otvara put daljem razvoju opštine Pećinci. Opštinsko rukovodstvo smatra da gas treba da bude dostupan svim građanima i privrednicima. Vrednost ove investicije je preko 6 miliona eura. Gas će u narednih godinu dana doći do svakog domaćinstva, do svakog privrednika, tako da opština Pećinci će biti jedna među prvima koja će imati gas u svakom domaćinstvu i u svakom privrednom objektu. Investiciju vrednu 6,1 milion evra finansira Srbija gas, a sva domaćinstva i privredni subjekti u Pećincima dobit će gas već naredne godine, jer se uskoro očekuje završetak gasne mreže u ovoj sremskoj opštini.